Evropski univerzitet u Brčkom organizovao je danas prijem za maturante iz više gradova sjeveroistočnog dijela Bosne i Hercegovine i upoznao ih o mogućnostima studiranja u narednoj akademskoj godini. Danu otvorenih vrata prisustvovalo je više od 600 potencijalnih brucoša. Više stotina potencijalnih studenata, maturanata srednjih škola različitih profila imalo je danas priliku da se u velikom amfiteatru Evropskog univerziteta u Brčkom susretne s profesorima i upozna s programom ove privatne visokoškolske ustanove te mogućnostima upisa nekog od fakulteta u narednoj akademskoj godini. Mi smo tu danas kao predstavnici srednje medicinske škole da vidimo zapravo šta je taj privatni univerzitet po evropskim standardima, da više nam, da jednostavno to prenesemo drugima. Veoma su im bitni ovi tehnički fakulteti, imate razne vrste tih tehničkih fakulteta, veoma je bitno što Gradačac nije daleko od Brčkog, fina vam je i unutrašnjost ambijent ovog fakulteta. Ovdje smo prije svega ja kao individua da uvidim koju tu ponudu mi Evropski univerzitet nudi kako bi ja se mogao dalje profilisati u svom zanimanju. Evropski univerzitet, saopšteno je danas, nudi svim svršenim srednjoškolcima iz Bosne i Hercegovine besplatno školovanje osnovnih studija na prvoj godini. Mislim da mi imamo prednosti, da smo mi izrasli za ovih 5 godina u jednu ozbiljnu instituciju, da imamo određene prednosti odnosno na druge. Svakako još uvijek moramo da radimo na nama, ali mislim da imamo puno toga da ponudimo budućim brucošima. Evropski univerzitet u Brčkom, dodao je Kulić, ima dovoljno kapaciteta na svih 6 fakulteta za upis više od 1000 brucoša u narednoj akademskoj godini.